Predstavnički dom federalnog parlamenta zasjedaće u naredna dva dana. Sutra će se između ostalog na vanrednoj sjednici raspravljati o rebalansu federalnog budžeta za ovu godinu, a u srijedu prema planu je predviđena tematska sjednica o stanju u boračkoj populaciji. Dok iz vladajuće koalicije ističu da vlast funkcioniše, iz opozicije navode da se parlamentarna većina u federaciji raspala. Iako iz vladajuće koalicije ističu da problema nema, iz SDP-a naglašavaju da je to prividno i da parlamentarna većina ne postoji. Vanredna sjednica na kojoj će biti raspravljano o rebalansu federalnog budžeta služi kako bi u narednom periodu svečano bili otvoreni radovi za infrastrukturne projekte. Sama činjenica da je u proteklih nekoliko mjeseci prosjek između zasjedanja, između 2,5 i 3 mjeseca, govori zapravo o jednom potpunom kolapsu kako izvršne, tako i zakonodavne vlasti, parlamentarne većine. Još je mnogo zakona na čekanju.